Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Zrenjanin i opština Novi Bečej raspisali su javni konkurs za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica u 2020. godini. Javni radovi su mera aktivne politike zapošljavanja u skladu sa Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja za 2020. godinu i Lokalnim akcionim planom opštine Novi Bečej za 2020. godinu u cilju radnog angažovanja prvenstveno teže zapošljivih nezaposlenih lica i nezaposlenih u stanju socijalne potrebe, očuvanja i unapređenja radnih sposobnosti nezaposlenih, kao i radi ostvarivanja određenog društvenog interesa. Javni rad sprovodi poslodavac izvođač javnog rada, koga određuje nacionalna služba na osnovu javnog konkursa i na osnovu mišljenja Lokalnog saveta za zapošljavanje opštine Novi Bečej. Poslodavac izvođač javnog rada može organizovati sprovođenje javnih radova samo ukoliko u ukupnom broju nezaposlenih lica uključenih u program javnih radova ima najmanje 70% nezaposlenih lica po pojedinačnoj prijavi koja pripadaju sljedećim kategorijama: radno sposobni korisnici novčane socijalne pomoći, Romi, lica bez kvalifikacija odnosno sa niskim kvalifikacijama, viškovi zaposlenih, lica koja posao traže duže od 18 mjeseci, lica starije od 50 godina, mladi do 30 godina i osobe sa invaliditetom. Maksimalna dužina trajanja javnog rada je 4 mjeseca u skladu sa raspoloživim finansijskim sredstvima. Na javnim radovima se radno angažuje najmanje 5 nezaposlenih lica iz navedenih kategorija nezaposlenih. Javni radovi se mogu sprovoditi u oblastima socijalnih i humanitarnih delatnosti, održavanja i obnavljanja javne infrastrukture i održavanja i zaštite životne sredine i prirode. Kompletan javni konkurs i sve potrebne informacije u vezi sa javnim radovima mogu se pogledati na sajtu opštine Novi Bečej.